hramu. Čovjek ili prihvata ili ih ne prihvata, razume ili ih ne razume, ali je sigurno da niko od nas ne može biti isti kao kad je ušao u ovaj hram, odnosno kada bilo gde ulazi na svetu liturgiju, a naročito na praznike koje mi hrišćani volimo da proslavljamo u čast presvete Djeve Marije, kao i ovaj veliki praznik blagoveštenja, da nam se hoće roditi spas, čijem carstvu neće biti kraja, kako reče u ovoj priči Arhangel Gavrilo, i zaista rodio se tada i ostavio nam celoga sebe i danas uz molitve svoje majke, uz molitve naše majke, jer mi možemo, kao što nebeskog Oca prizivamo i zovemo Oče naš, tako možemo i prečistu Djevu nazvati svojom majkom, jer ona je jedina koja i u smrti beše živa i ona je ta majka koja nas neće nikad ostaviti i naravno svojim molitvama pokriti i zauzeti se za nas pred Gospodom. Jer ona plače kada mi grešimo, plače pred Sinom Božijim i traži milost za grešni ljudski rod, a naročito naš, iako mnogo stradane, ali mnogo grešni narod, koji zbog lažnih učenja i lažnih puteva kojima hodi ovde na zemlji, često zaboravlja na istinitoga Boga, čijem carstvu neće biti kraja. Toga treba uvek da se sećamo, a najviše da smo ovde samo prolazni gosti na ovoj zemlji, gde smo prosto na jednoj epidemiji zbog izgnanja iz raja i trebamo da kroz pokajanje, poslušanje, trpljenje i smirenje dođemo ponovo do tog izgubljenog raja, ali ovog puta Carstva nebeskoga u kome neće ništa nečisto, nepokajano ući. Tamo za carskom trpezom gde nas Gospod hoće da usinovi, i to molitvama prečiste Djeve Marije, koja stalno svoje molitve uznosi pred presto Božiji, a i stalno je tu među nama prisutna, jer je svetim ocima otkriveno da je ona više na zemlji nego i na nebu, odnosno više ovde sa nama, nad napaćenim narodom, i pomaže, i skriva, i zakriva svojim omoforom, zakriva nas od svakoga zla, ali je samo potrebno da mi hoćemo da stanemo pod njen omofor, odnosno da stanemo po okrilje i naručje Božije, jer Gospod to hoće od nas, samo da zaželimo da budemo sa njim. A to je Majka Božija, koja eto, toliko ljubav ima prema nama, da neprestano molitve svoje uznosi ka Gospodu. Neka bi Gospod dao da na današnji praznik blagovesti i nama se blagovesti u srcima našim, da je Bog onaj čijem carstvu neće biti kraja, da je to taj istiniti vaskrsi Hristos, zbog koga i postimo i ovaj časni post, zbog čega i stradajući ovde znamo, imamo smisla tog stradanja, da je to taj Bog koji nam nije obećao carstvo zemaljsko, pa se zato Jevreji starozavetni jesu sablaznili od njega, jer su čekali samo carstvo zemaljsko, već nam je obećao ono carstvo neprolazno uvek i dovijeka, što su znali naši sveti preci, kao sveti car Lazar i drugi, koji su znali da je to carstvo za malena i u vremenu, a ono nebesko uvijek i dovijeka, nisu zažalili ni krune svoje, ni carstva zemaljskoga radi toga. Pa neka nam oni budu primjer i ugled, da ne budemo sramota pred našim svetim precima, a eto, Majka Božja neka se pomoli za nas, da blagovest te reči istine i u našem srcu odzvenja od sada i do vijeka. Amen.